Predstavnici Charlotte Univerziteta iz Sjeverne Karoline izrazili su posebnu spremnost za razmjenu studenata i nastavnog osoblja između fakulteta. Philippe Dubois, rektor Charlotte Univerziteta. We're pleased to be here at the university to visit with our colleagues and explore. Nama je izuzetno drago što smo dobili priliku da posjetimo Tuzlanski region, univerzitet i industriju. Naš univerzitet će pokušati da surađuje sa univerzitetom u Tuzli u smislu razmjeni studenata i profesora i najviše u oblasti energije. Uspješnoj saradnji nadaju se i na Univerzitetu u Tuzli. Predstavnici ovog američkog univerziteta posjetili su Tuzlanski prošle godine, međutim tada nije uspostavljena aktivnija saradnja. Prema riječima VD rektora Univerziteta u Tuzli, Aide Crnkić, sada to ne bi trebao biti slučaj. Naime, i prošle godine rektor Charlotte Univerzitet je posjetio naš univerzitet, međutim nisu definisane nikakve smjernice u vidu saradnje. Ove godine želimo konkretizirati saradnju sa američkim Univerzitetom Charlotte. Radi se jednom, da kažemo, veoma uglednom univerzitetu sa dosta studijskih programa gdje se daje mogućnost našim studentima zaposlenim svakako da mogu otići na razmjenu, na izradu doktorskih, magisterskih disertacija. Tako da ćemo danas na ovom sastanku pokušati svakako konkretizovati saradnju, normalno baciti akcenat upravo na razmjenu naših studenata, naših zaposlenika, na izradu magisterskih, doktorskih, eventualno razmjenu studenata i prvog i drugog ciklusa, studija. Inače, na Univerzitetu Charlotte u Sjevernoj Karolini studira veliki broj inostranih studenata, istakao je rektor Dubois. Mi imamo Univerzitet Sjeverne Karoline u Charlotte, ima preko 2000 studenata, međunarodnih studenata, internacionalnih studenata i nadamo se da će u budućnosti jedni od tih biti studenti iz Bosne i Hercegovine. Gosti iz Sjedinjenih Američkih Država izrazili su posebnu spremnost za saradnju u oblasti energije.